sutra će u svečanoj sali opštine Pirot biti održana prezentacija agende, odnosno programa razvoja kreativnih industrija opštine Pirot, koji je nastao u okviru projekta Kreativni gradovi Srbije, jačanje lokalnih i regionalnih institucionalnih kapaciteta za razvoj kreativnih i kulturnih industrija. Ovaj projekat je podržan od strane UNESCO fonda za kulturnu raznolikost i od strane Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije. Program je nastao kao rezultat dosadašnjih aktivnosti koje smo realizovali na teritoriji opštine Pirot počeo od aprila meseca ove godine. Najpre smo mapirali kreativni sektor, zatim smo radili istraživanje, održali nekoliko konsultativnih sastanaka i radionica i na kraju terenski obilazili predstavnike kreativnog sektora. Na osnovu ovih aktivnosti uočili smo koji su to problemi sa kojima se oni suočavaju i sada je programom definisane su mere aktivnosti koje će se sprovoditi, ključni akteri koji će ih sprovesti i vremenski okvir za njihovu realizaciju. Samo da napomenem da je Pirot izabran kao pilot teritorija i prva opština u Srbiji koja je dobila ovu agendu razvoja, odnosno program razvoja kreativnih industrija i koji se zasniva na principima UNESCO konvencije za raznolikost kulturnih izraza. Programom je između ostalog predviđeno stvaranje mreže kreativnih industrija opštine Pirot, zatim formiranje laboratorije za žensko kreativno preduzetništvo, pokretanje regionalnog festivala kreativnosti, zatim izrada prodajne i promotivne internet platforme koja će pomoći promociji i prodaji proizvoda pirotskih preduzetnika. Takođe, predviđena je i obuka za preduzetnike iz ovog kreativnog sektora, obuka za definisanje novih izvora finansiranja ove oblasti. Nakon prezentacije agende razvoja kreativnih industrija održat će se i radionica za predstavnike kreativnog sektora. Radionica će se baviti identifikovanjem strateških projekata za razvoj kreativnih industrija u 2016. i držat će kolega Ivan Petković, menadžer regionalne razvojne agencije Jug iz Niša.